Avantura koja je počela pre više od 4 meseca je uspešno privedena kraju, povratkom 3 Mercedesova vozila pokretana vodonikom na mesto na kome sve i počelo. Krenuvši iz Štutgarta krajem januara, 3 serijska Mercedesa F-Cell B klase krenula su na put oko sveta dug 125 dana, kako bi uveličali 125. rođendan Mercedesa. Nakon pređenih 300.000 km i saobraćajne nesreće koja je skoro desetkovala konvoj, Mercedesi na vodonik su se vratili u bazu. Mercedesov karavan pokretan vodonikom posetio je 4 kontinenta, 14 zemalja i prošao je kroz nekoliko klimatskih zona. Mercedes je ovim putovanjem želeo da dokaže da su vozila pokretana vodonikom proverena i dokazana alternativa električnim i automobilima pokretanim klasičnim motorima. Iako je Mercedesova avantura to dokazala, još uvijek postoji ogromna prepreka za potpuni procvat tržišta ovakvih automobila, a to je manjak preko potrebne infrastrukture za njihovo punjenje. Opel je pre nekoliko dana u fabrici u Španiji proizveo jubilarni 150.000. primjerak nove, druge generacije modela Meriva. Za ovaj rezultat je Opelu bilo potrebno malo više od 1 godine proizvodnje, a jubilarni primjerak je inače Meriva 1.3 CDTI Eco Flex u Magma Red boji, koja će završiti u vlasništvu kupca iz Italije. Volvo Car korporacija preduzima korake na polju aktivne bezbednosti razvojem sistema koji upozorava i automatski zaustavlja automobil u slučaju nailaska na divlje životinje na putu. Novi sistem će biti lansiran na tržište za nekoliko godina. Projekat razvoja sigurnosnog sistema koji smanjuje rizik od kontakta sa divljim životinjama deo je Volvo vizije za 2020. godinu, prema kojoj niko ne bi trebalo da doživi ozbiljnije povrede u Volvo modelima. Novi sistem se bazira na tehnologiji koju koristi sistem otkrivanja pešaka sa funkcijom automatskog kočenja, a predstavljen je 2010. godine. Sistem se sastoji iz 2 dela, radarskog senzora i infracrvene kamere koja nadzire situaciju u saobraćaju. Važno je da sistem funkcioniše i noću kada se događa većina nezgoda sa divljim životinjama. Kamera nadgleda put ispred vozila i ukoliko detektuje životinju, sistem upozorava vozača zvučnim signalom. Ukoliko vozač ne reaguje na vreme, sistem automatski aktivira kočnice i samostalno zaustavlja automobil.